Poštovani gledalci, veliki sportski pozdrav sa gradskog stadiona u Novoj Pazovi, gde ćemo prisustovati utakmici 23. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kome će se sastati domaća ekipa Radničkog iz Nove Pazove i ekipe Radničkog iz Sremske Mitrovice. Dok igrači izlaze na teren, prilika da kažemo i ko su sudije na meču. Glavni sudija ovoj utakmice biće Bojan Paštar iz Subotice. Pomoćnici njemu će biti Nemanja Ćirić iz takođe Subotice i Dušan Rajković iz Palića. I kao gost, fudbalski klub Radnički iz Sremske Mitrovice. Ekipa Radničkog iz Nove Pazove igra u crvenim dresovima i u prvom poluvremenu napadaće sa leva na desna i nastupit će u sledećem sastavu Lekić, Dabić, Novović, Saračević, Punišić, Stanković, Mićić, Đurić, Hajdin, Vujasin i Balešević. Trener ekipe je Vladimir Mađarević. Ekipa gostuje iz Sremske Mitrovice, nastupit će u sledećem sastavu, igraće u beloj opremi Šivoljicki, Novaković, Ristić, Simikić, Đurđević, Kačar, Šajić, Zeljko, Vranjković, Čupić i Zec. Evo vidimo prvi napad za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Lopta je kod Baleševića. Sada Hajdin, pa Saračević. Prilika da kažemo da je u prošlom kolu Radnički igrao nerešeno protiv Dunava 0-0, dok je ekipa Radničkog i Sremske Mitrovice takođe igrala 0-0 protiv PIK Prigjevice na svom terenu. Ekipa Radničkog i Sremske Mitrovice nalazi se na šestoj poziciji na tabeli, imaju 8 pobjeda, 8 nerešenih i 6 poraza, trenutno imaju 32 boda uz gol razliku, 29 postignutih golova i 16 primljenih, a ekipa Radničkog iz Nove Pazove nalazi se na 13. mestu sa 21 bodom, 5 pobjeda, 6 nerešenih, čak 11 poraza uz gol razliku, 32 postignuta gola i 38 primljenih. Trenutno je aut za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Dakle, rekli smo da u ovoj polusezoni došlo je 11 novih fudbalera, ipak bodovni saldo ovog proleća na kontu Radničkog iz Nove Pazove mogao biti mnogo, mnogo veći, možda se i očekivalo više bodova. Međutim, rekli smo da je ovo ekipa koja se priprema za narednu sezonu, gde su u pitanju velike ambicije nove uprave koja je došla ove zime. Vidimo sad da se Mićić bori za loptu. Tu je Hajdin. I lopta će ipak pripasti fudbalerima Radničkog iz Nove Pazove. Evo sada prilike, tu je Vujasin. Ipak nije uspeo da prođe pored trojice igrača. Zaustavio ga je Vranjković i potom je Vujasin napravio prekršaj. Loptu u igru vratit će kapiten ekipe Radničkog i Sremske Mitrovice, Dejan Šivoljicki. Dobra intervencija Saračevića, lepo potez Mićića, ipak neprecizno. I sada je Mićić ipak došao do lopte, evo sada prilike za Radnički. Nesporazum. Balešević s loptom, Balešević, Balešević ulazi u kazneni prostor i fantastično je uklizao jedan igrač fudbalera gostiju. Ne vidimo trenutno broj ko je to bio, ali bila je ovo solidna prilika za Radnički. Ipak je zaustavljen Balešević u samom kaznenom prostoru gostiju. Biće to prvi udarac iz ugla za domaće. Dobar centar šut, ipak dobro postavljena odbrana gostujućih fudbalera. Lopta ipak nije izašla napolje. Kod nje Saračević, Saračević. I izborio Saračević novi aut za fudbalera Radničkog iz Nove Pazove. Prepustit će izvođenje Aleksandru Dabiću. Već smo navikli u našim prenosima, Dabiću može daleko da baci loptu u kazneni prostor. Nešto poput skraćenog kornera. Sad učinio. Bori se Stanković, ipak nije uspeo da sačuva loptu i odbranili su se gostujući fudbaleri. I sada prekršaj za ekipu
Radnički iz Nove Pazove fantastično se postavio sa Račević i iznudio aut za svoj tim u duelu sa Đurđevićem. Treba reći da je ekipa gostiju u ovom prolećnom delu ima 4 pobede, 2 nerešene i 1 poraz. Najubedljive pobede zabeležili su protiv Radničkog i Sombora i protiv Tekstilca. U obe utakmice bilo je 4-0 za Radnički Sremske Mitrovice. Što se tiče ekipe Radničkog iz Nove Pazove, nikako da dođu do prve prolećne pobede. Taj raspored im u ovom trenutku i ne ide baš na ruku. U prošlom kolu rekli smo da su igrali nerešeno protiv Dunava 0-0. Pre toga na ovom istom stadionu gostovala je vodeća ekipa na tabeli ČSK Čelarevo i ekipa Radničkog iz Nove Pazove poražena rezultatom 1-3. Aut je za ekipu gostiju. Sada Lepote Stanković je ostavio loptu za Hajdina. Hajdin je pokušao da proigra nekog na drugoj strani, ali tamo nema nikoga. I ponovo su se gosti dobro odbranili. I sada prekršaj Novovića nad Zeljkom. Rekli smo da Radnički čeka prvu pobedu. Međutim, Radnički u utakmicama koje smo mi imali prilike da pratimo bio je u najmanju ruku ravnopravan rival svojim protivnicima, ali su surovo bili kažnjeni za svaku grešku koju su bili napravili. Sada fantastično kombinuju gosti u beloj opremi. S loptom je Zeljko, ostavljena lopta za Kačara. Kačar između dvojice nije uspeo, Hajdin dobro interveniše. Sada Mićić prihvata loptu i greška sada Mićića. Prilika za kontranapad. Evo šanse, Zeljko traži poziciju za udarac i loše je to učinio Simikić. Sa nekih 18-19 metara pokušao je Simikić udarcem iz daljine, ali izuzetno opasan kontranapad gostiju. Lepo su kombinovali na sredini terena. I loptu u igru vraća Lekić. Sada borba na sredini terena. I glavni sudija na meču Paštara svira prekršaj za gostujuću ekipu. Lopti prilazi Čupić. Pokušava na levu stranu da prebaci loptu do Zeljka, ali je dobro intervenisao Aleksandar Dabić i izbacio loptu u aut. Sada Kačar dolazi do lopte, pa Đurđević i Dabić u duelu, sada prelazi Hajdin, Zeljko je s loptom, Zeljko, ponovo Đurđević i Saračević i prekršaj za Novopazovčane. Sigurno će fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove imati težak zadatak na ovoj utakmici da dođu do prva 3 boda u prolećnom delu šampionata. Sada je na travi ostao da leži Zec, dobio je udarac u duelu sa Đurđevićem, oprostite, sa Đurićem. Sada duga lopta u kazani prostor, međutim Saračević interveniše, a i pomoćnik Bojana Paštara je podigao zastavicu i dosudio ofsajd u kome se našao jedan od napadača gostiju. Lekić vraća loptu u igru.
Ponovo su bili u duelu Đurić i Zec. Zec izašao kao pobednik. Sada kapiten ekipe Radničkog Punišić, pa Novović. Loš pas Novovića za Dabića i bit će to aut za goste. Zec vraća loptu u igru, pa Kačar. Kačar do Šivaljickog. Ponovo sada lopta kod Šivaljickog. Sad dobar pressing ekip fudbalera Radničkog iz Nove Pazove i uspeli su da nateraju protivnika na grešku. Iznudili su aut. Sada Novović. Ali je dobro intervenisao Kačar. Kažem, dobar pritisak domaćih fudbalera na zadnju liniju Mitrovčana. Sada Dabić vraća loptu. Tu je Đurić. Evo sada Vujasina s loptom. Ipak ispred njega je Vranjković, koji izbaci loptu u aut. U toku je 10. minut utakmice. Dabić baci loptu u kazani prostor. Nije lopta došla do Stankovića. Sada se dobro Simikić izborio i otklonio opasnost. I ponovo će Dabić vratiti loptu u igru. Nije uspeo Đurić da prihvati loptu pored dvojice igrača i pritom je načinio i prekršaj. Uslovi za igru su zaista gotovo idealni. Lepo vreme u Novoj Pazovi, sunčano. Teren je u dobrom stanju. I nadamo se da će nam fudbaleri i jedne i druge ekipe pružiti dobru utakmicu. Evo sada prilike za Mitrovčane. Sada ide s loptom Zeljko. Saračević interveniše. Ponovo Zeljko. Zeljko na levoj strani. Dabić ispred njega. Zeljko ubacuje loptu. Na drugoj strani je dobro intervenisao Hajdin. Pa zatim Novaković. Novaković. Ipak dobar start Hajdina. Čisto je uzeo loptu. Imali prilike za kontranapad, dobra dva poteza Hajdina, sada Balešević, ponovo Hajdin, sada Vujasin, lopta na drugu stranu, stiže to Đurić, pomaže, prilazi mu Novović, pomaže, sad im ponovo lepa kombinacija, šansa, ali bit će to ipak drugi udarac iz ugla za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Lepo su kombinovali Vujasin i Đurić. Đurić centrirao, ipak Stanković nije uspeo doći do lopte. Dobro je bila postavljena zadnja linija gostiju. Sada Vujasin ubacuje na prvu stativu. Sada Mičić. Ponovo Vujasin. Đurić vraća do Novovića, koji jedini je ostao na polovini domaćih. Novović. Pogrešio je Novović, predao je loptu bukvalno u noge Ristiću. Sada Ristić. Ristić šalje dugu loptu napred. Ide na nju Simikić. Hoće li stići? Simikić centrira. Ipak Novović interveniše. Evo sada i prekršaj za ekipu Radničkog. Saračević je povukao loptu napred. Videli smo da su gosti izuzetno opasni iz kontranapada. Sada Mičić pa Balešević. I tu će fudbaleri Radničkog morati dobro da obrate pažnju, pogotovo zadnja linija u kojoj su Saračević i Dalibor Punišić. I sada lepa kombinacija fudbalera Radničkog iz Mitrovice. Nema ofsajda. Evo sada Zeljka s loptom, Zeljko, namešta se udarac i pak sigurna intervencija Lekića. Lep potez Damira Zeljka. Ipak je dobro bio postavljen Lekić. Sada
Sudija kaže se igra nastavi bez prekršaja. I faulom je zaustavljen Saračević. Vidimo da Radnički i Sremske Mitrovice zaista igraju lep fudbal. Kratkim pasovima, brzo se otvaraju. Imaju dva zaista brzonoga napadača. Brzo se oslobađaju lopte i fudbaleri domaćih, odnosno fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove će morati biti dosta oprezni, pogotovo kažem zadnja linija gde su Punišić i Saračević. Sada fantastičan potez Hajdina, odlično je Mićić vratio, odigrali su dupli pas, evo sada Hajdina centrira. Đurić je pokušao grudima da spusti loptu za Stankovića. I od svega toga biće novi aut za Radnički iz Nove Pazove. Sada Punišić s loptom. Balešević okrenut leđima. Sada dobar potez Baleševića. Balešević i dalje sa loptom. Dobro je proigrao Dabića. Evo sada prilike po desnoj strani. Dabić pokušava da centrira, ali dobro se postavio Zec. I izblokirao ovaj pokušaj centar šuta Aleksandra Dabića. Evo prilike, Đurić šutira i 1-0 vodi Radnički! 1-0 vodi Radnički! Šutirao je Đurić, lopta je pogodila nekog u glavu i prevarila golmana Mitrovčana Dejana Šivoljickog. Čini mi se da je zakačila Vranjkovića u glavu, pokuša je Vranković da izbije loptu i Radnički vodi 1-0. 16. minut otprilike utakmice. Dabić je fantastično ostavio loptu za Đurića. Đurić napravio dva koraka i zaista lepo levom nogom šutirao, a ona na putu ka mreži zakačila. Čini mi se da je to bio Vranjković i prevarila golmana Šivoljickog, čime domaći vode 1-0. Dakle, gol je pripisan Petru Đuriću. I evo sada prilike, evo sada Stankovića sa loptom. Stanković i kakva intervencija Šivoljickog. Lep pokušaj Srećka Stankovića, ali je fenomenalno intervenisao Dejan Šivoljicki. Nastavlja Radnički sada sa napadima s pritiskom posle ovog vodećeg gola. A sada Vujasina s loptom. Vujasin opet na drugu stranu. Tamo je Đurić koji sada dolazi do lopte. Međutim, Zeljko je uspeo da omete Đurića, strelca vodećeg gola na utakmici. Dabić, kao po običaju, će ubaciti loptu iz auta. Ipak su dobro bili postavljeni fudbaleri iz Mitrovice. Pokrili su svoje igrače koji su čuvali i na kraju novi aut. I sada je iskusno Kačar zagradio Đurića i pustio da loptu ode u gol aut. Dakle, otprilike u 16. minutu Radnički vodi 1-0 golom Petra Đurića. Mislim da je gol došao u pravom momentu, pravom trenutku. Gosti su nekoliko navrata pokazali koliko su dobra i opasna ekipa. I sada prekršaj za ekipu Radničkog. Ajmo dalje.
glavni sudija na utakmici, Bojan Paštar, kaže Simikić u hvatku napravio prekršaj. Sada Punišić, Saračević, Dabić, Dabić, lopta za Vujasina, lepa lopta, hoće li stići Vujasin, hoće, ulazi Vujasin u kazneni prostor, evo prilike, Vujasin i 2-0! 2-0 Stanković! Fenomenalan prodor Vujasina, koji je na peterac uposlio potpuno samog Stankovića, kome nije bilo teško da po drugi put matira Dejana Šivoljickog, i Radnički iz Nove Pazove vodi sa 2-0 u 20. minutu utakmice. Kažem, fenomenalno je tekla ova akcija. Duga lopta ka Vujasina, koji je potpuno sam prošao po desnoj strani, ušao u kazani prostor i onda zaista lepo našao Stankovića na petercu, kome nije bilo teško da savlada golmana gostiju. Nastavlja sada Radnički sa napadima, mislim na Radnički iz Nove Pazove, i zaista rezultat koji gotovo da niko nije očekivao u prvom poluvremenu. Izgleda da se Novopazovčanima vraća sve ono propušteno u prethodnim utakmicama, kada su imali sada prekršaj za ekipu Radničkog i Sremske Mitrovice, kada su na utakmicama propuštali neke izgledne prilike, a kažnjavani bili za svaku svoju grešku. E, sada je upravo suprotna situacija. Radnički je iskoristio dve svoje 100% prilike i vodi sa 2-0. Kraj lopte je Ristić, čini mi se da je Šajić. Ne, Šajić je ovde. Vlanom očekuje se centar šut, a ipak će to Ristić ubaciti loptu, dobar centar šut, ali i dobra intervencija Vujasina, koji je izbacio loptu u korner. Dakle, u kornerima je 2-1 za domaćina, u rezultatu 2-0. Sad, znatno su viši fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove, ali vidjet ćemo kakvi su gosti iz prekida. Tu je visoki Kačar na prvu stativu, ali odlična intervencija Baleševića. Ipak sada dolazi Šajić do lopte, dobar start Mićića, pa Balešević, i pustio je sudija Paštar prednost. Kada su fudbaleri gosti izgubili loptu, dosudio je prekršaj. Dakle, fantastično prvo polovreme, sigurno za ekipu domaćina. I vodstvo 2-0. Kraj lopte su Ristić i Zeljko. Vidimo da je Radoslav Ristić izgleda zadužen za sve prekide u ekipi gostiju. Postavlja Lekić živi zid. A, opominje i sudija Paštar kapitena Punišića za neće tolerisati guranje u kaznenom prostoru. Smiruje situaciju. Možemo da igramo.
Sada je Đorđević dobio novog čuvara, ali da vidimo, evo prilike, dobar centar šut i sada je Punišić dobro intervenisao. Dobar centar šut Ristića, ali je i dobro bio postavljen kapiten domaćih Dalibor Punišić. Sada će aut izvesti Zec, pa tu je Kačar, ponovo Zec, tu je Zeljko, lepa kombinacija Zeca i Zeljka. Intervenisao je Punišić, izbaci loptu u aut. Mnogo važna utakmica, pre svega za fudbalere domaćih. Evo sada prilike, Simikić je pokušao pronađi Đurđevića, ali je to bila visoka lopta koja je završila u gol-autu. Dakle, rekli smo, izuzetno važna utakmica za domaće. Koji se nalaze na 13. poziciji, propustili su upravo priliku protiv Banata da na svom terenu ih prestignu. Evo sada dobrog poteza Stankovića, tamo je Mićić po levoj strani. Mićić i Čupić u duelu i Čupić pravi prekršaj. I da li će biti prvi žuti karton ili samo opomena, poslednja opomena fudbaleru Stefanu Čupiću, a na travi ostao da leži Mićić. I mora će na teren da uđe lekar ekipe kako bi mu se ukazala pomoć. ...26. minut utakmice. Radnički iz Nove Pazove vodi 2-0 golovima Đurića i Stankovića. Za samo 4 minuta Radnički je postigao 2 gola. Biće sve u redu sa Mićićem. Luka Mićić nastavit će utakmicu. Kraj lopte Balešević. Može se reći skraćeni korner. Balešević centrira, dobar centar šut. Preletela je lopta Stankovića. Sada Vujasin, pa Đurić. I prilika za kontranapad gostiju. Ide sada Zeljko, Zeljko na drugu stranu, fantastična lopta za Novakovića, Novaković, ali tu je intervenisao Novović. Sada Vujasin izbacuje loptu out, a Mićić dobija znak da može da se vrati u igru. Sada Vranjković. Vranjković. Lopta za Zeca, Zec, Zec, dobro ubačena lopta za Đurđevića, ali odlična intervencija Punišića i Lekić dolazi do lopte. Dobro je pročitao nameru gostiju Dalibor Punišić, najiskusniji fudbaler u ekipi Radničkog iz Nove Pazove. Sada Dabić u duelu sa Zeljkom, odličan potez Đurića, ali je... I sada oštar prekršaj Vranjkovića i dobit će sigurno žuti karton. Odlično je propustio loptu Đurić, dao sam sebi for, krenuo za tom loptom, uklizao je Vranjković. Nije imao nameru, naravno, da povredi Đurića, mislio da će stići pre njega do lopte. Ipak načinio je oštar prekršaj, a sudija Bojan Paštar dodeljuje žuti karton. Dabić, nastavljena je utakmica. Dabić, ponovo Đurić i ponovo Đurić, ali ovoga puta napravio prekršaj. Nekoliko puta je
Đurić ovo uradio i dobro se oslobodio svojih čuvara, ovoga puta je napravio prekršaj. Vranjković, Kačar, pa Vranjković, dobar, dobar, dobar pritisak Stankovića, sada Punišić, Punišić izbacuje loptu out. Ponovo Punišić s loptom, Punišić u duelu sa Simikićem i Simikić je napravio prekršaj. Konstantno gosti prigovaraju glavnom sudiji Paštaru. Pogrešio je Dabić, ali ipak nije uspeo da je primiri Novaković, pa je Mićić stigao do nje. Hajdin i Balešević sada kombinuju, ponovo Hajdin. Nije se razumeo sa Vujasinom. Zeljko, Zeljko, Zeljko i Novović, bolje u duelu Zeljko. Može biti opasno sada Zeljko. Evo lopte za Šajića, loše primio loptu Šajić, Mićić mu je odlično oduzeo. Sada prilika za kontru Nove Pazove, Radničko iz Nove Pazove, međutim loše su to odradili fudbaleri u crvenim dresovima. Čupić je stigao do lopte i sada prekršaj Baleševića, koji će takođe dobiti žuti karton. Dakle, dva zapisana igrača, jedan kod gostiju, jedan kod domaćih. U ekipi Mitrovčana Vranjković je pre nekoliko minuta dobio žuti karton, a u ekipi Radničkog iz Nove Pazove upisan je Petar Balešević. I kreće napad gostiju. Kačar je kre lopte. Gleda kome da da loptu Kačar. Nikoga ne napada. Kačar za Sikimića. Evo sada Đurđević. I odlična intervencija Dabića. U posljednjem momentu zaustavio šut Đurđevića. Evo sada Đurić s loptom. I Šajić je uspeo nekako da se dokopa lopte. Evo Zeljka, Zeljko. Zeljko. Trčava Zec. Ali je Dabić odlično intervenisao i će to drugi korner za ekipu Radničkog i Sremske Mitrovice. Rezultat je i dalje 2-0. Golovima Đurića i Stankovića Radnički iz Nove Pazove vodi u prvom poluvremenu. Zeljko će izvesti korner za Gostić tim. Zeljko, dobar centar šut, ali je Vranjković napravio prekršaj u skoku. Faulirao je Vujasina i Lekić je vratio tu u igru. Evo sada lopte za Simikića, ali je odlično intervenisao Punišić i Simikić pravi novi prekršaj. I možda bi sada i sudija Bojan Paštar mogao da opomene Simikića, koji gotovo celu utakmicu protestuje na svaku njegovu odluku. Zaista je bilo evidentno da je bio čist prekršaj. Iskusno je Dalibor Punišić došao do te lopte. Sada Balešević, pa Mićić, Mićić, lepote z Mićića, Balešević, odlično je video Hajdina, ali Hajdin nije uspeo da primiri ovu loptu. Ona dolazi do Šivoljickog, kapitena gostiju, koji u prvom poluvremenu imao i onu fenomenalnu intervenciju kada je Stanković šutirao pri vođstvu 1-0 za Radnički iz Nove Pazove. Bori se sada Simikić,
u duelu sa Baleševićem. Balešević je oduzeo loptu, lepa lopta za Đurića. Đurić, ipak je Kačar bio priseban. Sada Zeljko, Zeljko s loptom, na levoj strani mu je Kačar, ne vidi ga Zeljko. Može biti opasno. Novaković, Novaković. Nije uspeo da prođe Novaković dvojicu fudbalera domaćih. A nije uspeo ni da uputi udarac ka golu Milovana Lekića, koji u prvom poluvremenu gotovo da i nije imao ozbiljniju intervenciju. Sada Saračević lepo za Novovića. Balešević. Slab pokušaj Baleševića. Pokušaj da proigra Dabića. Sada Kačar. Zec i Kačar kombinuju na sredini terena. Sada Zeljko. Zeljko. Prati ga Balešević i čisto mu oduzima loptu. Hajdin pa Dabić. Balešević prebacuje loptu za Hajdina. Lepo je s Hajdina, ali se okliznuo. Zadnje koraku i prekršaj za domaće futbalere. Lep potez Hajdina, lepo se oslobodio svog čuvara, ali u poslednjem momentu mu je pobegla lopta. Na terenu je ostao da leži, čini mi se, Novović, koji je posle greške Hajdina došao do lopte i u duelu sa Novakovićem dobio udarac, ali bit će sve u redu sa Novovićem. I Punišić vraća loptu u igru. Prilike nekih desetak minuta do kraja prvog poluvremena u kome fudbaleri u crvenim dresovima vode sa 2-0. I imaće sad aut. Mičić i Hajdin. Sada prekršaj. Prekršaj Hajdina, brzo su to izvali gosti, Simikić s loptom, Saračević je napravio prekršaj i dobit će žuti karton Saračević. Protestuju sada jedni i drugi futboleri, ne razumem zašto. Žuti karton bi trebalo da dobije i dobit će sigurno Saračević, iako je pokušao da, tako kažemo, žargonski pobegne sudije Paštara, međutim zapamtimo je Paštar. To je drugi futboler kod domaćih koji dobije žuti karton. Pre njega zapisan je Balešević. Sada Zec. Pa Zeljko. Lepa kombinacija. Ponovo Zec loptom. Zec, ali odlična intervencija Saračevića. Izblokirao je pokušaj centar šuta Zeca. Lepo su kombinovali gosti. Često smo videli da gosti napadaju po levoj strani gde su najagilniji Zec i Zeljko. Od njih počinju gotovo svi napadi po levoj strani. Evo vidimo Zeljko, ponovo Zec. Zec centrira, ali još jedan put dobro postavljen Saračević. Sada Kačar, pa Zeljko. Zeljko, odlično je oduzeo loptu Vujasin, čisto bez faula. Đurić, lepa lopta za Stankovića. I Vranjković je napravio prekršaj. Lepo je Đurić proigrao Stankovića, koji dao sebi for, ali ga je Vranković udario po nogama. Inače nije prekršaj. Ono što smo uspeli da primetimo, to je da su gostujući fudbaleri izuzetno nervozni.
protestuju kod gotovo svake odluke koju donese Bojan Paštar. Bila ona dobra ili loša, svejedno. Možda bi Paštar mogao još neko da dodeli žuti karton zbog prigovora. Bilo je tu i dosta oštrih reči, ali dobro. Evo sada Vujasin, pa Dabić. Dabić centrira. Ponovo je to prejako za Stankovića. Kreće napad gostiju, Ristić. Pogrešio je Ristić, Balešević dobro postavljen. Sada Hajdin za Saračevića. Neće stići Balešić do ove lopte, tu je ponovo Ristić. Šajić za Vrankovića, Vranković. Lopta ka Đurđeviću, ali Saračević bolje u duelu. Evo sada prilike, Zeljko. Zec je sam, Zec. Ispred njega je Dabić, Zec. Ponovo Zeljko. Prebacio loptu na drugu stranu, tamo je Novaković. Novović interveniše u pravom momentu, pa lopta dolazi do Kačara, Kačar. Pa Lešević interveniše, pa Novović daleko napred. I odličan start Mićića. Zaustavio je, čini mi se, Ristića. Sada lep potez Đurđevića i dalje ima loptu. Evo sada prilike za fudbalere gostiju. Novaković nije uspeo da sačuva loptu, a Hajdin izbacuje loptu u aut. Šajić ubacuje loptu u kazneni prostor, tamo je postavljen sigurni Punišić. Zaista su imali nekoliko dobrih intervencija i Punišić i Saračević. Iz utakmice u utakmicu sve bolje deluju njih dvojica u zadnjoj liniji. I sada je pogrešio Simikić. Mićić i Balešević sada intervenišu, pa zatim Čupić do Novakovića, tu je Šajić s loptom. Šajić za Zeljka, Zeljko, pa Zec. Zec, lepa lopta, ali na vreme je istrčao Lekić i pokupio tu loptu. Dobar bio u duelu sada Đurić sa Zecom, ponovo se bori Đurić, ide Đurić i iznudio je prekršaj za domaće. Odlično se izborio Đurić koji igra zaista fenomenalno na ovoj utakmici, postigao je i prvi gol za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Vidi se da je vidno motivisan na ovom meču. Dosta napada po desnoj strani je upravo on rešavao sa Dabićem. I sada je sukraj lopte Mićić i Vujasin, naravno. Može ovo biti dobra prilika da Vujasin uputi direktan udarac na gol. Negde oko 17-18 metara od gola. Vidimo Vujasin, upravo je to i učinio, pokušao direktno, ali je pogodio Zeca u živom zidu i iznudio novi aut za fudbalera u crvenim dresovima. I sada će neko dobiti verovatno. Ne vidim koga opominje sudija Paštar. I iznudio je Đurić aut. Ne, nije iznudio aut, ipak lopta pripada Mitrovčanima. U stvari bio je offside.
U ofsajdu se našao Đurić. Uspeo je da stigne ovu loptu Zeljko. Sada Simikić u duelu sa Saračevićem, bolje Saračević. Novović neoprezan. Novović je bio neoprezan. Uzeo mu je tu loptu Đurđević, izborio je aut za svoju ekipu. Evo ga sada Zeljko. Pa Zec za Đurđevića, ili je to Simikić? Simikić ipak. Zeljko. Novi aut za goste. Znači Zec loptu za Šajića. Šajić i dalje sa loptom. Ne znam kako bi ovo karakterisao kao pokušaj šuta ili da se proigra Đurđević. Uglavnom lopta je stigla do Lekića. Svakog trenutka se čeka i kraj prvog poluvremena. Trenutni rezultat je 2-0 za ekipu u crvenim dresovima, za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. I sada je pomoćnik Bojanu Paštaru Nemanja Ćirić pokazao da je to prekršaj za goste. Napravio Hajdin. Uglavnom je, čini mi se, u toku poslednji minut prvog poluvremena. Vidjet ćemo koliko će sudija Bojan Paštar nadoknaditi izgubljeno vreme. Bilo je nekoliko ovakvih situacija kada su igrači ostali na terenu da leže. Dakle, samo još glavni arbitar meča Bojan Paštar zna koliko će se igrati u prvih 45 minuta. Kačar centrira, ali Punišić najviše u skoku. Belešević izbija i ovog časa Bojan Paštar je pokazao fudbalerima put u slačionicu. Završeno je prvo poluvreme u kome domaća ekipa Radničkog iz Nove Pazove vodi golovima Stankovića i Đurića rezultatom 2-0. Čućemo se za nekih 15 minuta kada će početi i drugi 45 minuta. Evo, poštovani gledaoci, sve je spremno za početak drugog poluvremena 23. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kome sastaju Radnički iz Nove Pazove i Radnički iz Sremske Mitrovice. Rezultat u prvom poluvremenu bio je 2-0 za domaće, koji će imati i prvi napad u drugom poluvremenu. Odmah da iskoristimo priliku da kažemo samo da je izvršena izmena kod gostiju. Na terenu igrač sa brojem 2 Radojica Kalinov, a teren je napustio Dejan Novaković. Što se tiče ostalih fudbalera, nema promjena. Ekipa Radničkog nastupala je u sastavu Lekić, Dabić, Novović, Saračević, Punišić, Stanković, Mićić, Đurić, Hajdin, Ujasin, Balešević. Gosti su igrali Šivoljicki, sad je na terenu Kalinov, Ristić, Simikić, Đurđević, Kačar, Šajić, Zeljko, Vranjković, Čupić i Zec. U prvom poluvremenu golove za domaće postigli su Stanković i Đurić. I Radnički njihovim golovima vodi, dakle, sa 2-0. Gledali smo jednu čvrstu utakmicu gdje je Radnički iskoristio svoje dve najbolje prilike. Došao rano do vojstva, već u 20. minutu je bilo, dakle, 2-0. Nadamo se da će u drugom poluvremenu nastaviti isto tako. Gosti su pretili iz kontranapada, ali Lekić nije imao puno posla na svom golu. Evo sada Balešića sa loptom, Pavu Jasin, lepo za Hajdina, Hajdin stiže tu loptu, ide Hajdin po levoj strani, odmah ubacuje loptu, pokušao je Stanković da prosledi do Đurića, ali iznenadila je ova lopta Đurića, očekivao je da će Stanković pokušati da uputi direktan udarac na gol i sada je prekršaj napravio Zeljko nad Vujasinom ili Novovićem. Novović, ipak Novović. Dakle, u prvom poluvremenu videli smo konačno jednu pravu igru fudbalera u crvenim dresovima.
iskoristili su svoje prilike, ono što je trebalo u prethodnim utakmicama i, kažem, ono što im se dešavalo, da prethodnim utakmicama su surovo kažnjeni za svoje greške. U, sada dobar napad gostiju, ipak će stići to Hajdin, interveniše. Dakle, surovo su bili kažnjavani za sve svoje greške koje su činili, dok svoje prilike nisu uspeli da iskoriste. Ovoga puta je to bilo obrnuto. A sada je sudija Bojan Paštar, koji je glavni arbitar na ovom meču. Njegovi pomoćnici su Ćirić i Rajković, i dosudio ofsajd. Videli smo takođe u prvom poluvremenu da su gosti imali dosta pritužbi na račun Bojana Paštara i na njegovo suđenje. Reklo bi se da su Mitrovčani nervoznije ušli u ovaj meč, dok su fudbaleri u crvenim dresovima vidno motivisani, žele da zabeleže prvi trijumf u prolećnom delu šampionata. Za sada sve teče po planu. Ekipa iz Mitrovice nalazi se trenutno na šestoj poziciji sa 32 boda. Radnički je do ove utakmice bio na 13. poziciji sa 21 bodom. Evo sada opasnog napada za goste. Ipak je Dabić zaustavio prekršajem Zeljka i dobit će žuti karton. Prekinuo je čist kontranapad još sa leđa. Žute kartone u ekipi Radničkog iz Nove Pazove dobili su još Saračević i Balešević. Kod gostiju zapisan je samo Vojislav Ranković, igrač sa brojem 15, koji upravo sada ima loptu, pa je predao do Kačara. Čini mi se da je ovo upravo Kalinov, novi fudbaler u ekipi gostiju. Odlično je pokušao Dabić, ali je lopta ipak otišla u aut. Vranjković, pa Kačar, Šajić. Pogrešio je Šajić, Mićić je presekao tu loptu. Balešević, Novović je pogrešio, Kačar mu oduzeo loptu. Sada je Kačar proigrao Simikića, koji je sam na desnoj strani. Simikić i Punišić u duelu. Simikić šutira, ali neprecizno. Ljuti se kapitan Dalibor Punišić na Novovića, koji je nekoliko puta u prvom poluvremenu imao slične greške u primopredaji lopte na sredini terena, ali sve se dobro završilo i bit će to gol out. Lekić vraća loptu u igru. Stanković je dobar u skoku, lopta dolazi do Mićića, ipak je Šajić uspeo bez prekršaja. Opominje Petar, odnosno Bojan Paštar opominje fudbalere gostiju, rezervne fudbalere gostiju, da moraju da odu iza gola kako ne bi metali igru. Sada u duelu Kačar i Mićić. Dobro se snašao Kačar i prekršaj za fudbalere u belim dresovima, koji su brzo izveli. Sada Kačar s loptom, gleda kome da preda. Na drugu stranu, tamo bi trebalo da je Ristić. Ponovo Kačar s loptom. Kačar pokušao iz daljine, dobro se postavio Novović. Sada Vranković, Šajić, pa Vranković. Na levu stranu ne dolazi lopta, siguran je Dabić. Ponovo Kačar. Evo sada nije lopta došla do Zeca, Dabić je dobro intervenisao, ali je ponovo i pogrešio. Dobar Kačar, sada čini mi se Zec centrira, dobro interveniše Saračević. Vamo je Simikić na desnoj strani, Simikić s loptom u duelu sa Mićićem, pomaže mu i Hajdin. I na kraju će biti to korner za ekipu Radničkog i Sremske Mitrovice, treći udarac iz ugla za goste. Ajmo, ne boj se, ajmo. Zeljko će ubaciti loptu u igru. I dalje u Novoj Pazovi 2-0 vode domaći. Zeljko interveniše Vujasin, sada Mićić dolazi do lopte. Mićić
Mićić, prolazi Mićić u duelu sa Šajićem. Čisto mu je oduzeo loptu Šajić, sada Kačar. Kačar pa Vranković. Krenuo je sada i Vranković napred. Vranković gleda kome da da loptu. I pogrešio je. Balešević dobro postavljen, sada Mićić. Hajdin. Stanković. Stanković, lepa lopta za Hajdina. Ali je Hajdin izgubio duel sa Ristićem. I sada Vranković sa loptom. Predvodi novi napad gostiju. Vranković. Pa Čupić. Ponovo Kačar. I dobro je Đurić pročitao nameru Kačara. Lopta nije stigla do Zeca. Sada čini mi se da je to bio Kalinov. Novi igrač koji je ušao na početku drugog poluvremena u ekipi Radničkog iz Sremske Mitrovice. Zeci, Zeljko kombinuju sada, dobar centar šut Kalinov. Lekić sada boksuje loptu, pomalo je nesigurna intervencija Lekića, nikog nije bilo oko njega. Ali je otklonjena opasnost. Sada Simikić. U lepote Simikića, dobra kombinacija sa Đurđevićem, ipak je Mićić oduzeo loptu. I sada Hajdin daleko za Stankovića, koji ponovo dobija vazdušni duel, ali niko nije ispratio ovo. Vranković, pritiska Novović, ipak kapiten Šivoljicki priseban. I u ofsajdu Đurđević. Možda je Ponišić svakako trebao da ide na ovu loptu. Ne moglo se desiti da sudija i ne svira ofsajd. Sada Lekić. Kažem, bez puno posla Lekić u prvom poluvremenu. Evidentno je da će gosti sada morati da napadnu. Gube sa 2-0. Vranjković, sada Šajić s loptom. Fauliranje od strane Novovića, bio je tu i Vujasin. I sada ne dozvoljava glavni arbitar na meču, Paštar, da gosti brzo izvedu prekršaj. Čupić, dobra lopta Čupića, tamo je Zeljko i Dabić u duelu. Dabić je odnosi loptu čisto i potom izbacuje u aut. I u prvom poluvremenu najopasniji u redovima gostiju bili su Zeljko i Zec po levoj strani. Nekoliko dobrih kombinacija su izveli. Evo je sada ponovo utrčava Zec. I bit će to prekršaj ili ofsajd. Ipak ofsajd. Ostaje na travi da leži Tihomir Zec. Dobije udarac u skoku. Ali je pre toga bio u ofsajdu. Još jednom uspela ofsajd zamka domaćih. Videli smo nekoliko navrata i u prvom poluvremenu dobro su bili postavljeni i Saračević i Punišić. Dobro su to ispratili naravno i Hajdin i Dabić u zadnjoj liniji Novopazočana. Sada Kačar dolazi do lopte. Kačar i Šajić kombinuju. Šajić, pa Zeljko, pokušaj ka Đurđeviću, ali je siguran bio Saračević, a u ovom sredu je bio Đurić. Đurić, strelac vodećeg gola za domaće, u 16. minutu. Lepo je šutirao sa nekih 20 metara, lopta je na putu ka golu, zakačila jednog fudbalera gostiju i prevarila golmana Šivoljickog. Drugi gol postigao je Srećko Stanković, sada dobar Vujasin, Vujasin s loptom, ali samo je Stanković u kazanom prostoru, sada tek pristižu i ostali fudbaleri domaćih. Balešević, prilika za udarac, ali neprecizno. Imao je levo potpuno samog Hajdina s loptom,
ali je bila to i dobra prilika za Baleševića da uputi udarac, iako je to slabo učinio. Ali, dobra prilika. Vranjković sada. Ristić nije došao do lopte, sada Hajdin, Hajdin, prošao mu je Mićić, evo Mićić je na levoj strani, ulazi gazan na prostor, Mićić! Pokušao je da iznenadi Šivoljickog. Sada Zec sa loptom. Ne, ipak je to Veljko, Zeljko, pardon. Zeljko i Dabić. Zeljko za Đurđevića, Đurđević. Sada je ovo, čini mi se, Zeljko pa Đurđević, Đurđević, Đurđević. Nema prekršaja, čistu mu je za loptu Novović, prilika možda za kontru fudbalera u crvenim dresovima, Mićić. Mićić prebacuje loptu na desnu stranu, tamo je Đurić koji je loše vratio Kavu Jasinu i Kačar dolazi za lopte. Kačar pa, uff, čist, čist start Punišića. A Mićić je pomislio da je ostao na travi da leži, igrač sa brojem 2 Kalinov. Pa je bacio loptu out, a futbaleri gostiju ne žele da vrate nazad futbalerima crvenim dresovima. U offside-u ponovo Simikić. Još jedna dobro postavljena offside zamka. Sada izmena u ekipi domaćih, na teren će igrač sa brojem 7 Strahinja Ranitović. Vidit ćemo ko će izaći, čini mi se da će teren napustiti Srećko Stanković. Da, igru napušta strelac za drugog gola za ekipu Radničkog iz Nove Pazove, Srećko Stanković, koji je, naravno, kao i u svakoj utakmici, vodio vazdušne duele sa protivničkim futbalerima. Gotovo da je većinu i dobio. Dobra partija Stankovića i uspeo je da se i upiše i u listu strelaca. Umesto njega će na teren Strahinja Ranitović. Sada aut za ekipu domaćih. Još jedan aut. Đurić je iznudio novi aut. Kao i svaki aut po desnoj strani, loptu bacuje Dabić, sada Đurić, Vujasin, Vujasin je izgubio loptu, sada Vranković, biće to prekršaj, pustio je prednost sudija Bojan Paštar. Sada Kačar. Lopta za Ristića, koji u prvom poluvremenu bio gotovo neprimetan. Ristić i Mićić u duelu, Mićić je napravio prekršaj. Sada je loptu osvojio ipak Mićić. Mićić u duelu sa Kačarom i sada nesportski potez za Kačara, koji će zbog ovoga i dobiti žuti karton. Sprečio je kontranapad. I sada je i Simikić dobio žuti karton. Simikić je, po moje proceni, još u prvom poluvremenu zaslužio žuti karton zbog prigovora. Konstantno je prigovarao sudiji Bojanu Paštaru.
za svaku njegovu odluku. Dakle, zapisani su i Simikić i Nemanja Kačar. Simikić zbog prigovora, a Kačar zbog prekršaja nad Mićićem. Kraj lopte je Hajdin koji će vratiti loptu u igru. Hajdin, kazani prostor, bori se tamo Đurić, ali je napravio ili prekršaj ili ofsajd, nisam vidio da je pomoćni sudija podigao zastavicu. Bilo kako bilo, Šivoljicki vraća loptu u igru. Čupić, Ristić, nije lopta izašla ili jeste, ipak jeste. Biće aut za fudbalere u crvenim dresovima. Balešević. Balešević i Šajić u duelu. Biće to aut za ekipu domaćih. Hajdin, Mićić će pokušao da primi, nije uspeo. Sada Ristić, pa Šajić. Šajić s loptom. Prebacuje loptu na drugu stranu, tamo je Zeljko, ali Dabić ispred njega interveniše, Ranitović sada s loptom, pa ponovo Dabić. Dabić, ide Dabić, ima desno, ne vidi ga, imao je desno Đurića, nije ga vidio, Vujasin je loše, sada primio loptu i otklonjena je opasnost, mogao je biti vrlo dobar napad za fudbalere domaćih. Ipak nije vidio Hajdin Đurića. Ali kreće novi napad fudbalera u crveni, sada Novović. I pročitao je njegovu nameru fudbaler Radničkog iz Sremske Mitrovice. Sada Šajić. Pogrešio je u predaji lopte. Sada Balešević. Balešević. Balešević i Kačar u duelu, prekršaj Kačara koji već ima žuti karton. A sprema se još jedna izmena u ekipi gostiju. Na teren će igrač sa brojem 4, to je Alen Halilović. A teren će napustiti Nemanja Kačar. U toku je 19. minut prvog poluvremena, drugog poluvremena, pardon. Rezultat je i dalje 2-0 za domaće, golovima Stankovića i Đurića. Hajdin, dobra lopta Hajdina, hoće li stići Dabić, hoće, u duelu sa Zeljkom, Dabić. Dabić i dalje, uspeo da uputi centar šut i da iznudi korner. U kornerima je 3-3, dakle bit će ovo treći udarac iz ugla za domaće. Fudbaleri u belim dresovima su takođe izveli tri kornera. I prilika za dobar centar šut Vujasina. Milo Vujasin je u ovom prelaznom roku došao iz Inđije. 22 godine i sigurno je jedno od najvećih pojačanja u zimskom prelaznom roku, što se i pokazalo na nekoliko prethodnih utakmica sa njegovim slobodnim udarcima i prekidima. I na ovoj utakmici takođe bio asistent. Ujasni sada na prvu stativu, tamo je Hajdin, ipak se nije snašao, Kalinov sada, pa Zeljko, Zeljko i Mićić u duelu, kombinuje sa Kalinovim, Kalinov, sada je potpuno sam Halilović, Halilović, lepa lopta, čini se da je ovo Đurđević, Đurđević je pokušao da proigra Šajića, ali dobro postavljen i Punišić i Dabić, a Lekić izbacuje i loptu u aut i otklanja opasnost. Ostaje 2-0 za fudbalere u crvenim dresovima.
Sada Halilović do Vranjkovića. Vranjković. Vranjković. Ništa, čista oduzeta lopta. Sada Vujasin. Vujasin u duelu sa Zeljkom. Zeljko pravi prekršaj. Isprečava brži napad domaćih. Nešto slabiji tempo u drugom poluvremenu nego što smo gledali u prvom delu utakmice. Dosta prekida na sredini terena. Dabić. Ranitović. Ranitović. Uspe da ostane na nogama. Evo prilike. Đurić. Ja, oklizno se u odsutnom momentu i dalje Đurić. Evo prilike i 3-0. Mićić. 3-0. Vodi Radnički iz Nove Pazove. Potpuno je iznenadila lopta i Đurića. A boga mi sve na stadionu, ipak je nekako Đurić ostao na nogama, iako se okliznuo. Uspeo da proigra Mićića, Mićić uspeo da savlada Šivoljickog. I Radnički iz Nove Pazove protiv Radničkog i Sremske Mitrovice vodi sa 3-0. Ajde, samo prži gure, ajde. Bravo Luka, bravo Đuro. Zaista neočekivano visok rezultat i neočekivano slaba igra Mitrovčana, ali ono što smo svi najavljivali to je da domaći žele pobedu, žele prvu prolećnu pobedu. Pokazali su to u utakmicama prethodnim da mogu. I ovo će zaista puno značiti na samopouzdanje ovih mladih fudbalera. Konačno gledamo jednu pravu utakmicu fudbalera Radničkog iz Nove Pazove. Konkretno su iskoristili sve prilike koje su imali. To je ono što im je nedostajalo u prethodnim utakmicama. Ta realizacija, ali evo sada je sve došlo na svoje i 3-0. 3-0. Vode protiv zaista jakog protivnika koji je pre utakmice sigurno bio favorit na ovom meču. Sada Vranjković vraća za Šivoljickog. Sada odličan pressing domaćih fudbalera. Halilović. Sada Ristić. Halilović je pogrešio. Lopta dolazi do Ranitovića. Slab prijem Ranitovića. Ipak je uspeo sačuvati loptu. Novović za Dabića. Dabić. Dabić na desnoj strani. Centrira. Ali interveniše Čupić. Sada zaista fanatična borbenost i jednih i drugih. Ristić dolazi do lopte. Evo sada prilike za goste. Kalinov s loptom. Kalinov. Kalinov dobar. Start Punišića. Fantastično je uklizao i oduze loptu Kalinovu. Sada Mićić. Strelac treće gola za ekipu Radničkog. A Balešević je napravio prekršaj nad Ristićem. Sada Čupić, pa Halilović. Halilović prebacuje na drugu stranu. Ipak Zeljko ne dolazi do lopte. Bila je to previsoko upućena lopta. I završila je u autu. Vujasin. Pogrešio je Vujasin, imao je na leđima jednog protivničkog fudbalera. Kasno su mu rekli njegovi saigrači. Ponovo su pogrešili gosti, ponovo napad za domaće. Evo sada prilike, Mićić ostavlja loptu za Hajdina. Hajdin, Hajdin. Pokušao je direktno Hajdin da iznenadi Šivoljickog, ipak slab pokušaj. Ristić. Simikić. Ali je pogrešio i Simikić, koji je u prvom poluvremenu bio dosta zapaženiji nego u drugom. Dabić. Pogrešio je sada i Dabić. A koliko vidimo odavde, sprema se i treća, poslednja izmena u ekipi gostiju. Na teren će fudbaler sa brojem 17, Kordolup.
a vidjet ćemo ko će napustiti igru. Sada Kalinov, igrač koji je ušao na početku drugog poluvremena. Kalinov, lepa lopta za Simikića, ali je Hajdin dobro intervenisao i izbacio loptu u korner. Biće to četvrti udarac iz ugla za goste i upravo će sada biti izvršena izmena. Teren će napustiti, čini mi se, Lazar Đurđević. Jeste. Dakle, Lazar Đurđević napušta igru, na teren će igrač sa brojem 17, Nikola Kordolup. Otprilike još nekih 15 minuta do kraja utakmice. Radnički iz Nove Pazove vodi sa 3-0, a sada kornera, ali to ponovo fenomenalni Dalibor Punišić interveniše. Pokušao Halilović iz velike daljine, ali ponovo je Punišić dobro postavljen. Sada Hajdin, pa Mićić, lepo je ostavlja loptu, Mići za Hajdina. Pogrešio je Hajdin, Balešević ga nije razumeo. Sada Šajić s loptom. Šajić. Evo sada Kordolupa prvi put s loptom. Prvi kontakt s loptom, kako je pre nekoliko trenutaka ušao u igru. Sada Halilović se namješta. Ali slab pokušaj. Hajdin pa Vujasin. Ipak Kordolup uzima loptu. Ponovo Kordolup. Ali fantastični Vojasin je uspeo da stigne i da izbaci loptu u korner. Sprema se izmena i u ekipi domaćih. Na teren će Željko Muratovski. Još jedno pojačanje u zimskom prelaznom roku. Samo da ispratimo ovaj korner, pa ćemo nešto više reći i o Muratovskom, koji se sprema da uđe. Vidjet ćemo ko će napustiti teren. Igru napušta Vujasin i dobija zaslužen aplauz sigurno na stadionu u Novoj Pazovi. Zaista je ovog proleća sigurno jedan od najboljih fudbalera u ekipi Radničkog. Dakle, na terenu je Željko Muratovski, koji je ove zime došao iz Hajduka sa Liona, 26 godina, jedan od iskusnijih fudbalera u ovoj ekipi. Nije ga bilo nekoliko utakmica zbog povrede. Nadamo se da je to sada prošlost i da ćemo uskoro Muratovskog videti 100% spremnog na terenu. Evo sada Halilović je s loptom. Pa Vranjković, Šajić, fantastično se kreću fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove na ovoj utakmici, pokrivaju zaista svaki deo terena. Sada Mićić, dvojica igrača su mu na leđima, a Šajić je napravio prekršaj. Mićić je takođe odigrao danas fenomenalnu utakmicu, uspeo je da je kruniše i pogotkom. I Muratovski nije uspeo da primi loptu. Sada Kalinov pa Halilović. Halilović pokušava da proigra Kordolupa, ali bila to prejaka lopta. I Kordolup nije uspeo da stigne. Ona završila u golaut. Lekić će vratiti loptu u igru. Sem onog jednog šuta gostiju, kada je Lekić bio dobro postavljen, gotovo da je i nije imao nekog većeg posla na ovom meču, što samo govori da je odbrana Radničkog odradila zaista fenomenalno svoj deo posla. A i poslednja izmena u ekipi Radničkog iz Nove Pazove, na teren će Branislav Šavija. A teren napušta možda i danas jedan od najboljih pojedinaca na susretu, to je Petar Đurić,
koji je postigao onaj vodeći gol za ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Bio dosta agilan na terenu, dobro igrao, dobro se kretao, gotovo da su svi napadi išli po njegovoj strani i takođe dobio zaslužen aplauz za jednu fenomenalnu utakmicu koju je danas odigrao Petar Đurić. Evo sada Kalinova, Kalinov pokušava, dolazi do lopte, ipak na kraju Lekić, čini mi se da je tamo bio Zeljko. Ipak je Lekić bio siguran. Sada Ranitović se okliznuo, izgubio loptu. Zec pa Zeljko. U prvom poluvremenu mnogo smo više gledali njihove napade. Sada Kalinov. Kalinov s loptom. Dobro postavljen Saračević. Pa Halilović. Halilović. Vranjković. Ristić, čini mi se da je možda igrao i rukom. Ristić, prolazi Ristić i Hajdina i Mićića. Ristić i dalje, Ristić centrira, ali Novović interveniše. I stiže Hajdin, ne dozvoljava da lopta ode u aut, pa Muratovski, Mićić. Šalje loptu prazno za Hajdina, ipak dobro pozdravljeni Čupić. I sada Muratovski, sjajan potez Muratovskog. Ide Šajić, sada Vranjković. Sada pritisak futbalera u crvenim dresovima na zadnju liniju, bez obzira što je 3-0 za Radnički iz Nove Pazove. Novović, Ranitović na desnoj strani, čeka da mu se priključi Dabić. Ranitović ipak centrira, Čupić dobro postavljen. I sada prekršaj Ranitovića. Halilović s loptom. Halilović. Lopta za Zeljka. Zeljko, dobar prijem. Ispred njega je Dabić. Zeljko. Zeljko 1-1 sa Dabićem. Zeljko centrira. Treveniše Saračević. Sada i Hajdin. Lopta dolazi do Mićića. Balešević. Balešević. Dvojica igrača su mu na leđima. Izgubio loptu Balešević. Evo prilike sada. Kordolup centrira. Lekić interveniše, na kraju ipak sigurna intervencija Lekića. Dobar centar šut, oštar centar šut Kordolupa, ali je Lekić bio na svom mestu uz pomoć, čini mi se, Hajdina ili Saračevića je uspeo Lekić da dođe do lopte. Sada Mićić. Mićić i Muratovski. Evo ga sada Šavija, pa Mićić. Na drugoj strani Ranitović, dobar prijem, ostavlja loptu za Novovića, Novović, Mićić dolazi do lopte, Mićić! I pogrešio je Mićić, gol out ipak za goste. Nije se sporazumeo sa Novovićem. Kao da ni sam nije bio svestan da se nalazi u petercu gostujućih fudbalera, tako da je ova prilika Radničkog odlazi u nepovrat. Sada Novović, Šavija, Ranitović i na pamet lopta Ranitovića, mislio da će Dabić da utrči po toj desnoj strani. Halilović šalje loptu ka Kordolupu, ali Hajdin interveniše. Sada Muratovski, Mićić, Muratovski, lepo kombinuje sa Baleševićem. Sada zaista lep fudbal fudbalera Radničkog. Ali ipak prekida to Vranjković. Vamo je Simikić, Simikić video je Kordolupa. Kordolup si, Simikić je 1-3. 1-3. Simikić postiže gol za goste, lepo su kombinovali on i Kordolup. Zaista je živno gostujući napad ulaskom Kordolupa po toj desnoj strani koja je u prvom poluvremenu bila gotovo neprometna. Dakle, lepo su iskombinovali i Simikić preciznim udarcem je savladao Milovana Lekića.
i smanjuje na 1-3. Evo sada nove prilike za Radnički, Ranitović. Ne uspeva Ranitović da centrira. Dobro je bio postavljen Zec, koji dolazi do lopte. Pa Zeljko, Vranjković, Halilović i Vranjković kombinuju, Vranjković kod lopte. Vranjković za Kordolupa, Kordolup i Hajdin u duelu. Sada Ristić, čini mi se da je Zec, jeste Zec, pa Zeljko. Zeljko, dosta prostora ostane na Zeljku, interveniše Saračević, pa ponovo Kordolup. Kordolup i 2-3, Kalinov. Ne, ipak ofsajd. Ili gol. Ne, ne, gol neće biti priznat, to je definitivno. Definitivno neće biti priznat gol. Da li je neko igrao rukom ili ili je bio dosuđen ofsajd, čini mi se da je rukom neko igrao. Kalinov je bio strelac ovog gola koji neće biti priznat. A sudija Bojan Paštar. Kalinov dobija žuti karton. Malo sam začutao da vidim šta se zaista desilo. Ipak je Kalinov igrao rukom ili rukom postigao gol. Mada su fudbaleri gostiju krenuli da napadaju zaista opasno. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove ne smeju da se opuštaju u preostalih, čini mi se, desetak minuta. Možda i nešto manje koliko je ostalo do kraja utakmice. Rezultat je 3-1. Sada Ranitović sa loptom. Nastavljena je dakle utakmica. Dakle, gol je poništen. Ostaje 3-1 za domaće. Ali u zadnjih desetak minuta igra se zaista otvoreno i na jednoj i na drugoj strani. Možda bi domaći fudbaleri mogli malo da stanu na loptu. Nema potrebe da srljaju. Imaju rezultat u svoju korist koja im odgovara. I ne bi trebalo da prokuckaju ovu prednost. Jer znamo koliko Mitrovčani mogu biti opasni. A i u protekli nekoliko utakmica su bili surovo kažnjeni za svoje greške. Tako da bi sada morali da ostanu koncentrisani do samog kraja. Evo sada lopte za Zeljka, Zeljko na levoj strani, Zeljko centrira, ali stiže Toranitović da izblokira. Oklevao je Zeljko i uspeo da ga stigne Ranitović. Halilović sada s loptom, Zec centrira, ponovo dobro postavljen Saračević, pa Ranitović i pogodila je lopta Zeljka. Ali igra se nastavlja. Kordolup sada kraj lopte, Kordolup i Hajdin, Kordolup u peterac, gužva, interveniše Dalibor Punišić, ko drugi. Sada Zec centrira, ponovo Punišić dobro postavljen, kapiten fudbalera Radničkog iz Nove Pazove, najiskusniji fudbaler na terenu. Imao je nekoliko fenomenalnih intervencija u odbrani i na ovoj utakmici, kao i na mnogim drugim. Ono što se očekuje od lidera na terenu. Evo sada Muratovskog s loptom. Muratovski, dobar potez Muratovskog, prevario je Ristića, Novović, dobra lopta Novovića, Ranitović sada ima 100% priliku, Ranitović i pored gola odlazi lopta. Zaista lepa kombinacija fudbalera u crvenim dresovima. Muratovski je prevario Ristića, ostavio loptu za Novovića. Novović zaista lepo prebacio na drugu stranu gdje je potpuno sam bio Ranitović, ali bio neprecizan udarac koji je završio pored gola. Sada bi trebalo
čuvati rezultat i pokušati napasti goste iz kontranapada, fokusirati se pre svega na odbranu svog gola i rezultata. Sada Ristić, Kordolup, Kordolup zaista zapažen od kako je ušao u drugom poluvremenu, pogotovo na toj desnoj strani, često ima loptu. Sada Zec, pa Zeljko, Zeljko, Halilović, dobro postavlja Novović, ponovo Zec pokušava iz daljine i brani Lekić. Dobra intervencija Milovana Lekića. Sada Simikić i još jedan put opasna prilika, Kalinov. Čini mi se da je bio Kalinov, možda, možda sam i pogrešio. Ili to ipak... Ne, ipak je to bio Šajić. Dakle, dobar centar šut po desnoj strani, ipak je Šajić bio neprecizan. Dakle, i gosti sada pritiskaju, pokazali su, u nekoliko navrata su imali dve, tri dobre prilike, imaju jedan poništen pogodak zbog igranja rukom Kalinova. Evo sada Halilovića, treba biti sada koncentrisan, dobra intervencija Punišića, Mićić dolazi do lopte, Mićić, Muratovski, lopta za Šaviju, Šavija sada desno, potpuno sam Dabić, tu je i Ranitović, a ipak Dabić zadržava loptu i sada greši u predaji. Šivoljicki dolazi do lopte. Čupić za Ristića, ali dobro postavljen Mićić. Mićić koji je u utakmicu takođe odigrao veoma dobro, postigao treći gol, bio dosta agilan. Sada Vranković, vamo je Zeljko, Zeljko centrira, ipak lopta ne dolazi do Kordolupa i tu je Mićić koji je pustio da lopta izađe u aut i ona će pripasti fudbalerima u crvenim dresovima. Opominje sudija Bojan Paštar da požuri Hajdin sa izvođenjem lopte. Saračević šalje loptu za Ranitovića, Ranitović i Zec u duelu. Ranitović dosta sveži, Ranitović lopta za Šaviju i ipak u ofsajdu. Ipak je bio ofsajd, lep pas Ranitovića, čeka se poslednji zvižduk sudije Bojana Paštara. Ristić prebacuje loptu na drugu stranu, tamo je Zec, pa Halilović, ponovo Zec, napada Granitović, pa Zeljko, Zeljko na levoj strani, Zeljko i Dabić na ovom meču vodili su bezbroj duela. Sada je Muratovski za trenutak samo pogrešio, lopta došla do Ranitovića, pa Halilović, Kalinov ulazi u kazneni prostor, pokušao da centrira, ali neprecizno i previsoko. Dakle, svakog momenta očekuje se poslednji zvižduk sudije. Dakle, ekipa Radničkog iz Nove Pazove konačno će doći do tri boda. Prva tri boda do u ovom prolećnom delu prvenstva. Domaće ekipe Đurić Petra za Radničkog iz Nove Pazove. Zamolio bih ga da posle završenog Mićić i da dobije nagradu. Mićić. Predstavnika komisije Stević Jovice. Napravio je prekršaj Mićić. Dakle, rekli smo da je Radnički, dakle, konačno uspeo da zabeleži prvi trijumf u prolećnom delu šampionata Srpske lige Grupa Vojvodina. Tri veoma važna boda protiv i zaista jakog protivnika. Ali pokazali su fudbaleri domaćih da zaista
pred ovim timom predstoji perspektiva i da kako budu odmicale dalje utakmice će tim biti sve uigraniji, što se vidi po zadnjoj liniji koja je danas zaista fenomenalno funkcionisala na čelu sa Punišićem i Saračevićem, pa i Hajdin i Dabić su odigrali zaista dobro. I ovog momenta Bojan Paštar je odsvirao poslednji zvižduk na ovoj utakmici. Dakle, u 23. kolu Srpske lige grupa Vojvodina, ekipa Radnički iz Nove Pazove savladala je Radnički iz Sremske Mitrovice rezultatom 3-1. Golove za domaće postigli su Đurić, Stanković i Mićić. Jedini gol za goste postigao je Nebojša Simikić. Poštovani gledalci, toliko od nas, prijatno i do sledećeg viđenja, doviđenja.